Srdačan pozdrav i dobrodošli u 502. izdanje Deftera Hefte. U ovom izdanju objavljujemo. Haber iz budućnosti. Početak pregovora o članstvu BiH u Europskoj uniji. Da li je ambasador BiH pri UN-u u Ženevi Bojan Vujić branio ili napadao Bosnu i Bošnjake? Orveland donosi tri teme. Pod A. Spin o pretresu kuće u Luksemburgu SDA-ovog Telala zla i nasilja Jasmina Mola Huseina. Pod B. Policija i pravosuđe u službi duboke države. Ko štiti braću Jašić? Pod C. Zašto osnivamo udruženje žrtava policijskog i pravosudnog nasilja? Potom rubrika Islamokratija. Osvrt na podvale i laži stranačkog SDA Rejsa Kavazovića. I onda jedna baška rubrika Ramazanisanje koja donosi 5-6 različitih tema, a ko je strpljiv nek gleda i nek vidi kakve su sve to teme. Jedna od njih, evo da vam malo znatiželju pobudimo, kakve veze Međed i Walt Disney imaju sa Hodžom i Ramazanom. Dalje, rekvijem za prognanu pamet, slovo o doktoru Emiru Džambegoviću i njegovoj pjesmi Ramazan. Da li će Tuzlanski aerodrom opljačkati hiljade putnika kojima su otkazani letovi? Kultura sjećanja, ubleha o cipelama u Sarajevu. In memoriam, Kemal Zukiću povodu godišnjice smrti Alije Isakovića i slovo o profesoru Seju Ramiću. I na kraju, šta na kraju, lektira za guzije. Šta je to digitalizacija kulturne baštine i kulture sjećanja? Evropska komisija predložit će Evropskom vijeću da otpočne pregovore sa Bosnom i Hercegovinom o pridruživanju Bosne i Hercegovine Evropskoj uniji. Haber ne može biti bolji iz budućnosti za budućnost. Zato nek vas ne čudi što sam stao ovako visoko na ovo prevozno sredstvo, na ovaj vagon. E, gledaj. Posljednji vagon u kompoziciji. Nema gdje cara do duvara dotjeralo. Da nije ovog sad, a nismo mi baš zaslužni za to sad. Ko zna šta bi bilo sa Bosne i Hercegovine i šta bi bilo sa Bošnjaka. Jer su se toliko zalegle muhe, larve, crvi, bubašvabe, rusevi i pravi i nepravi, koji su do te mjere razjeli budućnost Bosne i Hercegovine da smo mogli krenuti samo u disoluciju. I kako sad te, moram tako kazati, zinute guzice kod veliko Srba, veliko Hrvata i kod Firđanistanaca ubijediti da od toga gdje su zinuli i zašto su zinuli neće biti ništa. Kažem, posljednji vagon. Evo ovako stoji Bosna i Hercegovina ko što ja stojim. I krenuo on, prolazi haj, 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 kad sreća u nesreći. A nesreća je ta ruska agresija na Ukrajinu i to što Rusija preko Dodika palaca po Balkanu i po Bosni i Hercegovini, pa ne našom zaslugom, već evropskim interesom, oni su požurili ove procese. E sad, pošto ovaj vagon ide, da ja ne bi dol trohnuo, moram se ovdje pričuvati, jer mi već putujemo. Čuješ ti sad kako ovo viče, idemo ka Evropi. A šta se događa sa ovih separatista? Hajde, mi možemo razumjeti te velikosrpske i velikohrvatske separatiste, ali nikad nećemo razumjeti, izuzev kao jednu mafijašku, zločinačku, kriminogenu strukturu, te islamističke, filđanistanske separatiste,
koji još od 1992. godine sanjaju podjelu Bosne i Hercegovine i stvaranje jedne privatne muslimanije, paradržave, terora i straha. Njih će biti najteže sad vratiti u normalne postavke jer su zinuli, jer su se rasprostrli, jer su se povezali sa bratom, halifom, sultanom, Erdoganom koji je zamislio da preko njih ovdje ima svoj dio turskog carstva u Sarajevu, da on bude svoj na svome, a i tamo po Turskoj su mnoge hođe, mnogi ovi funkcioneri budućeg Filđanistana pokupovali nekretnine računajući da imaju rezervnu opciju, rezervnu domovinu. To će biti najveći problem za sve nas. Ali, kad kažem, to je stvarno bio zadnji ovaj vagon, zadnji voz. Nema gdje više. Odoše oni, ostado smo mi ovdje da nas razvali. Kad to kažem, onda mislim na opipljivu, duboku državu koja je zavladala u toj tripartitnoj koheziji gdje od stupnja bošnjačkog separatizma tog Filđanistana zavisi stupanj velikosrpskog i velikohrvatskog separatizma. I oni su glavni sponzori ovih Filđanistanaca. Tu su se razjapile ambicije da to tako bude. Da smo mi ostali u tom leglu terora i straha, mi bi odavde bježali. Tu bi bila strava i užas. Jedina šansa za nas koji volimo svoju zemlju, imamo svoje kuće, svoje avlije i za one koji su vani pa maštaju da se vrate, hoće da se vrati na svoje, jedina šansa, nema druge šanse, jeste evropska standardizacija prilika pravnih, političkih, kulturnih, medijskih, pravosudnih, policijskih itd. da građanin bude siguran i da građanin bude zaštićen. Jer da nema toga, to bi bilo, znaš kako, pa onako kako je bilo u vrijeme kada su po ovom dijelu, gdje su Bošnjaci u većini, u ratu i posle rata, harale Alijine ševe, to su oni što ubijaju snajperom, pa ti budeš ubijen i nikom ništa. To su oni što su ubili mnoge. E tako bi oni ubijali, ko što Putin ubija, a kad Putin ubija, evo i minule Hefte je ubio još nekakvog, on ubija da bi stavio do znanja da možeš biti ubijen. I on kontinuirano ubija, da stalno znaš da možeš biti ubijen. E taj obrazac terora nad građanima bi bio ovdje primijenjen. I on je već krenuo da mili prema svima nama. Zato je jedina šansa da se vrati sigurnost, povjerenje u Bosnu i Hercegovinu, u pravnu državu, jeste da uđemo u Evropsku uniju. Kako će to teći? Neće biti lako, ali makar, dragi moji, imamo nadu. Okrenimo se, ufatimo se za ovaj vagun, za ovu šipku i vozimo prema Evropi, jer tamo je spas i za našu zemlju, i za naše porodice, i za sve nas. Vozi, jarane! Događaj koji je minule hefte izazvao najviše bure, najviše halabuke, jeste govor ambasadora BiH pri UN-u u Ženevi Bojana Vujića. Svi su saglasni da je Bojan Vujić udario svojim govorom na ugled Bosne i Hercegovine, da je izrekao brojne laži. Reagovale su i brojne porodice žrtava, udruženja porodica žrtava i kažem, svi su saglasni i politički predstavnici i narod i eto, smatraju i Željko Komšić i Denis Bečirović da bi on trebao sam podnijeti ostavku na mjesto ambasadora, a to je nemoguće u proceduri izvesti kao smjenu. Međutim, mi hoćemo da postavimo jedno pitanje. Mi smo jednom stajali sami naspram hiljade i hiljade ljudi koji jedno misle, a mi ne mora znači da mislimo drugo, ali postavljamo pitanje.
Evo i sad ćemo postaviti ta pitanja. Dakle, moramo vidjeti šta je to kazao ambasador BiH pri UN-u u Ženevi, Bojan Vujić. On je govorio o pojavi takozvanog islamskog terorizma. I kazao je da postoji priliv stranih džihadista i da je to ozbiljna teroristička prijetnja u BiH. Vi koji pratite Defter Hefte ste svjedoci da u proteklih 5 godina non stop, malte ne nema emisije, a da ja ne govorim o toj opasnosti koja nam se potura, a mi u tu opasnost srljamo i u tu opasnost i u generiranje te opasnosti su uključeni i Islamska zajednica i SDA, a to je uvoz takozvanih ilegalnih migranata. Mnogo puta sam rekao, postoji sumnja zbog čega sa srbijanske strane i ovamo od strane entiteta Republika Srpska se upuštaju ilegalni migranti i upućuju na teritoriju sa bošnjačkom većinom. Prije 3-4 godine sam o tome govorio. I rekao sam da će to doći na naplatu. I upozoravao sam da to sudjelovanje islamske zajednice u laganju Bošnjaka, da su to muhađiri, da oni nose našu sudbinu, da oni pate kao što smo i mi patili, da je to opasno jer će doći na naplatu, ljudi moji. Ja sam završio i na sudu i borio se na sudu i pravomoćno oslobođen. Zašto? Pa da bi vas upozorio da je to za nas opasno, da će doći na naplatu, da nema nikakve dobre namjere u tome što nam neko tiska ilegalne migrante, muslimane, braću, vjeri i nema ničeg dobrog, ima samo nečeg mafijaškog, korupcionaškog, to što islamska zajednica putem hudbi laže, laže i laže, pasi i laže, da su to muhađiri, braća, u vjeri koje mi u ime vjere moramo da primamo. A rekao sam, jel, doće na naplatu, dolazi na naplatu. Ovo što je kazao ovaj Bojan Vujić, da postoji priliv stranih džihadista koji su ozbiljna teroristička prijetnja u Bosni i Hercegovini. Pa nije to samo Bojana Vujića mišljenje. To je mišljenje cijele i desničarske i svake druge Europe. Kao kada nam je Alija uvezao muđahedine, što smo mi mogli misliti šta hoćeš. Ali je bilo ključno ono što su mislili u Evropi kad su slikali muđahedine i prikazivali nas da smo mi to. E zato su ovamo uvozili ilegalne migrante da bi prikazali da smo mi to. Mi smo morali biti mudri i pokrenut s nekih drugih instancija, ne Fatmir Alspajić i Zahid Kekić, pokrenut portal Antimigrant. Krenuti u kampanju gdje ćemo javljati Evropi, mi nećemo ilegalne imigrante. Nećete ih vi, pa zašto mislite da hoćemo mi? Pa znate zašto hoćete? Zato što postoje desničarske snage u Evropi i postoje ekstremističke snage kod Srba i kod Hrvata kojima je jako stalo da nam nalijepe etiketu ovu priliv stranih džihadista, da su ozbiljna teroristička prijetnja. Gdje su ti džihadisti? Kod nas. Pazite, ja imam moralno pravo da o ovome govorim, sad ću vam kazati. Prvi u Bošnjaka ja imam pravo o ovome da govorim, a sad ću kazati zašto. Pa zato što sam ja, niko drugi, 2008. godine objavio knjigu koja se zove Teror antiterorizma. Što sam istraživao brojne slučajeve izmišljanja takozvanog islamskog terorizma. Što sam uradio jedan naučni rad o pripremama genocidne agresije na Bošnjake, gdje još od 80. godina traje ta ključna operacija propagandna da se nas prikaže da smo mi ono što nismo. I gdje se desio problem? Pa kad je krenuo Alija Izetbegović za velikosrpski račun da nas prikazuje da smo onaki kakvi mi nismo. Doveo muđahedine, ko što sad Rejs Kavazović i Bakir Izetbegović dovode ove ilegalne migrante, da bi sad mi dobili pred Ujedinjenim nacijama etiketu da priliv stranih džihadista je ozbiljna teroristička prijetnja u BiH. Ko ih prima? Mi ih primamo. Dalje, govori isto tako Bojan Vujić, čiju ostavku sada svi traže. Ja ne mislim da on to govorio iz dobrih namjera.
iako je tema ovdje naslovljena, da li ambasador u BiH Bojan Vujić je branio ili napadao Bosnu i Hercegovinu. Ne mislim da su to dobre namjere, ali ima nešto u tim zlim namjerama što ima od istine. Kaže on da je američki State Department prošle godine napisao, pa kaže, citiram, terorističke grupe nastavljaju sa planiranjem mogućih napada u BiH, završen citat. Dakle, State Department, je sad kriv taj Vujić ili je kriv State Department? Ako oni tvrde da ovdje imaju ozbiljne terorističke prijetnje. I ako se govori o prilivu stranih džihadista, kad sam ja rekao, ko može garantovati da to nisu borci poraženog ISIL-a? Kad je komandant Selmanović kazao da se kreću o vojnim formacijama, muškarci, nigde žena, djeci i staraca, a ovi lažu da su to muhađiri. I dalje kaže isto tako jednu historijsku činjenicu, da je bošnjačka vojska, kaže on, uključila strane džihadiste, ono što je nazivala odredom El Mujahid, koji je postao zloglašen po teroristanju kako boraca, tako i civila, uključujući mnoga odrubljivanja glava. Jel mi sad nećemo ovo da vidimo? Jel patriotizam, pitam vas, da ovo ne vidimo? Evo ja sad ovo podarim i to kao nema. Ali ima u State Departmentu, ima u Evropi, ima u brojnim izvještajima, jer smo mi uradili isto ono što je uradio Alija Izetbegović nama. Nismo prepoznali opasnost. Tačno je da je preko Franje Tuđmana u Srednju Bosnu sletilo 500 muđahedina. Ali nikad nije Alija rekao nama to ne treba, mi to nećemo. Već ih je obilazio, već su oni veličani u svijesti danas mnogih Bošnjaka. Kaže, ne bi se Bosna odranila da nije bilo muđahedina te braće iz islamske zemalja. Pri tome, ja uopće neću da sumnjam u dobru namjeru tih ljudi. Pri tome, ja hoću da ustanem u zaštitu porodica tih ljudi. Kao što sam ja, mnogi to znaju, vodio kampanju za oslobađanje Imada al-Husina. Niko nije napisao tekstova i emisija napravio kog sam ja napravio. Jedno je zaštititi ljudska prava tih ljudi. Ali ovdje se radi o našoj politici. O tome da imamo totalne dunđere ili strane plaćenike koji rade u korist naše štete, kao što su to radili SDA i Islamska zajednica. Naredna rubrika nosi naslov Orveland ili Orveland. Po neologizmu koji sam ja smislio za svoju knjigu Orveland i rubni eseji, koja je objavljena 2012. godine, a tiče se književne teorije, nešto što je moja struka. Šta je to Orveland? To je prostor terora i straha, prostor totalitarizma. Ja sam morao pod ovaj naslov ove rubrike objediniti tri srodne teme koje se tiču te činjenice da danas imamo umreženu, duboku državu koja radi protiv zakona i protiv sigurnosti građana ove zemlje. Prva tema od ove tri u ovoj rubrici Orveland jeste, moram kazati, fenomen koji će se svojevremeno prikazati i kao velikosrpski i velikohrvatski i eurodesničarski interes da se Bošnjacima implicira jedna medijska adresa s koje će se razvijati pozivi na odmazdu, na nasilje, huškati na Bošnjake itd. To je fenomen Jasmina Mula Huseina. Postoji taj čovjek, ali je to što on radi šire od njega samog, jer preko njega idu razne informacije koje mogu imati samo obavještajne ili paraobavještajne službe. Minule hefte će se pojaviti u medijima, zanimljivo na jednoj srpskoj adresi, da je Kobajagi u završnoj fazi je istraga protiv njega. Njemu su u Luksemburgu pretresli stan. Očeg on živi, nema on očeg da živi, ali žive i on i žena. I ja bi možda pomislio da je to tako.
da nisam vidio dopis od tužiteljstva koji je navodno došao na 40 adresa. Jedna od tih adresa je adresa mog sina Ajasa, kojega Jasmin Mula Husein uporno targetira. Dakle, poziva ekstremiste da napadnu na moga sina. Jer uz to što mene targetira, za nešto što sam kao rekao, a nisam rekao, kao da treba izlaziti iz islama, da sam ja napustio islam, da se muslimani trebaju kremirati, da sam Nemanja, da sam, ne znam, izdajnik i tako dalje. U redu, evo ja pričam, pa to je možda ceh ovog medijskog rata. Ali šta je krivo moje dijete, koje povremeno stoji iza kamere jer nema ko? Nekad stoji Ajas, nekad stoji neko drugi. To govori o kakvom zločinačkom kapacitetu se radi. Da oni žele meni nauditi tako što pozivaju velike muslimane male pameti, velike muslimane kokošije pameti, velike muslimane svinske pameti, da oni kao uzmu pravdu i patriotizam u svoje ruke i da napadnu na moje dijete. I moje dijete se žalilo, tražilo zaštitu i dobije sad Ajas obaveštenje koje je potpuno različito od ovog što mediji sad kao tvrde da se vodi istraga. Ne. Oni obavještavaju Ajasa, a i druge, da je to zastarjelo. Šta proizilazi iz ove priče? Ono što ja tvrdim. Jasmin Mula Husein je velikosrpski i velikohrvatski proizvod namijenjen hajcanju ekstremizma kod Bošnjaka, namijenjen zazivanju odmazda kod Bošnjaka, namijenjen da pravi zlo Bošnjacima na isti način kako je ISIL proizveden da pravi zlo muslimanima. I zato Jasmin Mula Husein, uprkos brojnim prijavama za ekstremizam, za posticanje na nasilje, ima zaštitu dejtonskih struktura. I zato se mogao dogoditi ovaj spin, da kao obavijeste da nešto, a nije ništa. U suštini, dokle god ova država ne pokaže da poštuje zakon tako što će tražiti izručenje i procesuiranje nekoga ko poziva na nasilje, dotle nemamo razloga vjerovati da je ova država u službi njenih građana, već je u službi Jasmina Mule Huseina i njegovih batinaša. Druga tema. Druga tema tiče se činjenice da se navršilo 6 sedmica od kad su braća Jašići, bliski stranci Demokratske akcije i Bakiru Izetbegoviću, a jedan od njih je i narkoman koji je istraživan za trgovinu drogom, otkako su na mene napali 2. februara, a da za to vrijeme praktično policija i pravosuđe nisu učinili ništa. Smatram da je ovaj napad direktno uzrokovan ovim targetiranjem Jasmina Mule Huseina, jer to su momci kojim ja mogu biti otac po godinama, koji vidi se da slabo šta čitaju, ali bezbeli im je prava lektira Jasmin Mula Husein. Šta se događa ovdje? Ovdje se događa ono što se dogodilo sa slučajem Dženan Memić. 8 godina se traži pravda za Dženana, ali do te mjere je duboka država upletena u sakrivanje ubica, nalogodavaca i sakrivača, da sad moraš doći do glavnog. Objavio je Mirza Dervišević sa portala Times 2 informaciju da postoje, jel, nezvanične informacije da bi onaj general Alin, kvazi general Prevljak, da bi trebala biti podignuta optužnica protiv njega vezano za slučaj Dženana Memića. Znamo svi o čemu se radi. Ali nema od te priče ništa ako se ne bude podigla optužnica protiv glavnog, jer je samo glavni mogao da zaštiti Prevljaka i ostale. E sad, repriza tog slučaja događa se ovdje. Da je mene kojim slučajem neko ubio od tih Jašića, isto bi bilo. Jer evo 6 sedmica, tužiteljstvo ne da medijima snimak tog napada, a ima sigurnosna kamera snimila, i policija ne reagira na moju prijavu da taj Denis Jašić ima fotografije sa 2 pištolja.
i da ja imam razloga da se plašim za svoju sigurnost. Tražio sam zabranu prilaska. Niko ne reagira. Ko je toliko moćan u Tuzlanskom kantonu da je moćniji od zakona, da je moćniji od imperativa da se zaštiti novinar, građanin, pisac, ako hoćeš, i da je u odnosu i na zakon i na mene važniji za ovu državu neko ko krši zakon? Ko je toliko moćan? Moramo dobiti odgovor na to pitanje. Jer smo svi nesigurni ako nam se šalje takva poruka. Šta više, prošli petak sam bio u tužiteljstvu Tuzlanskog kantona gdje sam dao izjavu pred tužiteljom Sašom Erakovićem. Poznato mi je to prezime, bio jedan poznati antifašista Eraković, onda sam računao ako mu je to djed, pradjed, srodnik, rekao i on je takav. Naišao sam na duboko razočarenje. Uistinu izbliza sam vidio, ponovo sam izbliza vidio sliku našeg pravosuđa. Da ne kažem kako je sa mnom razgovarao mladi tužitelj, to je Baška, možda je nešto individualno, možda je moj neki osjećaj, ali moram kazati da mi je mladi tužitelj Eraković kazao da moja izjava o tome što se dogodilo ne pije vode, već ako bude htio saučesnik u tom napadu, brat od tog Denisa Jašića, da posvjedoči moju izjavu, a protiv njegovog brata, kao eto možda to. Pa ko je ovdje budala bolan? Kao ti misliš da će onaj koji je saučesnik, koji je bio suvozač, svjedočiti protiv svog brata, a potvrditi moju priču? Kažem, pa dobro, gospodine tužitelju, imate snimak, na snimku vidite kako auto mi presjeca put, kako posipa me iz one konzerve, kako otvara ovamo vrata da me napadne, kako auto kreće nazad. Pa jeste vidjeli snimak? Kaže, nisam, ali snimak nije bitan, kaže, možda je nešto drugo bilo. I ja zapravo, dragi moji, tada vidim ponor, pravi, pravcati ponor našeg pravosuđa. Strava i užas i otvorenost svjedočim. Ne osjećam se sigurnim, jer iza napada na mene stoje oni koji su naručili napad i koji štite te napadače i u policiji i u pravosuđu. Šta je briga policiju što on možda ima to oružje? Šta je briga policiju što on može ponoviti napad? Šta je briga tužiteljstvo što je izvršen taj napad, njima ništa ne znači taj snimak? Reko, počnite dati medijima taj snimak. Kaže, ne možemo, kaže, u interesu istrage. Pa kakve je bolan istrage? Ako ti hoćeš da uzmiješ saučesnika u napadu da svjedoči protiv prvooptuženog. Dakle, nešto da mi je neko pričao, ja to ne bih vjerovao. Ali od borbe nećemo odustati. To je uvod u treću temu iz rubrike Orvaland. Treća tema kaže, zašto osnivamo udruženje žrtava policijskog i pravosudnog nasilja? Kad sam nakon tog skandaloznog susreta u tužiteljstvu sa tim tužiteljem došao kući i razumio, potpuno razumio, vedro, bistro, razumio da ova država koja je oteta i uzurpirana putem otuđenih centara moći u policiji i pravosuđu štiti jednog narkomana koji me je napao, štiti napadače na mene, sutra će štititi i ubice na mene i nekoga ko će uraditi nešto gore. Kad sam ja to shvatio, da sam nezaštićen ja i da je nezaštićen svako drugi, zaštićeni su samo oni dijelovi klanova koji vladaju, onda je sinula ideja da mi moramo poslati poruku i onima u policiji koji misle da su iznad zakona i onima u pravosuđu koji misle da su iznad zakona. Poruku, jasnu poruku, da je ovo naša zemlja, da smo mi vlasnici, građani, mi smo vlasnici ove države, da su oni u našoj službi i da ne smiju biti u službi mafije, da za sve nas je obavezujući zakon i da moraju ti u policiji, potom sudije i tužitelji, znate
da nećemo im pustiti našu državu da je jašu, da postoje načini, postoji historija pred kojom ćemo svjedočiti, postoje prozivke sudija i tužitelja koji ne rade svoj posao, postoji otvaranje jedne široke mreže gdje će građani koji su povrijeđeni, koje je maltretirala policija, koji su dobili nepravedne presude, koji su reketaški progonjeni od tužiteljstava raznih, kao što sam ja progonjen za tu borbu protiv ilegalnih migracija. Dakle, kad stvorimo tu mrežu, to će biti jedan respektabilni pritisak da oni znaju da ne mogu raditi kao što su do sada radili, da građani od njih traže, očekuju ništa drugo, ne treba nam nikakva veza, nikakva protekcija, ništa. Samo da se poštuje zakon. I oglasio sam pokretanje ovog udruženja. Javile su se desetine ljudi koji hoće da budu dio te mreže. Međutim, ja vam poručujem, ta ideja je sinula. Naišla na veliku podršku. Ja u to nit mogu, nit hoću sam, ali hoću zajedno sa vama. Siguran sam da smo mi u većini i naša većina ima historijsku obavezu zbog svih žrtava pravosudnog i policijskog nasilja da zaštiti sve buduće eventualne žrtve pravosudnog i policijskog nasilja u ime budućnosti naše zemlje i u ime ljubavi prema Bosni i Hercegovini. Mnogo puta sam rekao i napisao sam to i u knjizi Islamokratija da je Rejs Ulema Kavazović nešto najgore što se moglo dogoditi islamskoj zajednici, jer je islamsku zajednicu koja je morala biti nadstranačka predao da bude prčija Stranke demokratske akcije, a on je od institucije Rejs Uleme napravio privatnog ljubimca tog lidera Stranke demokratske akcije koji, dakle, radi onako kako mu se naredi. Žrtvovo islamsku zajednicu, žrtvovo mir bošnjačkog naroda, jer su sad jedino ravnopravni ili ravnopravniji oni koji su uz SDA i oko SDA, razorio povjerenje Bošnjaka u islamsku zajednicu, skrhao instituciju Rejs Uleme i o tome bih mogao govoriti satima jer sam duboko povrijeđen zbog drskosti jednog čovjeka da uprkos upozorenjima da uništava nešto što je resurs bošnjačkog naroda, on ostaje i istrajava možda ucijenjen, ali objesim ti ja svaku vrstu ucjene ako praviš takvu štetu islamskoj zajednici. I zbog toga ja neću prestati pratiti šta lupeta kvazi Rejs Kavazović, zapisivati i objavljivati. Evo, usput da najavim da je u pripremi i druga knjiga Islamokratije, dakle, Islamokratija, drugi dio. E sad, zašto ova tema? Zato što je vezano za Ramazan, taj SDA Rejs Kavazović imao neke istupe, ja želim da ih prokomentiramo. Bio je gost, kaže, 200. tribine u džematu Podlugovi u Sarajevu i tad je kazao sljedeće. S obzirom na to da veći broj članova ovog džemata čine majke Srebrenice. Džebolan. Gdje? Je li tu u Srebrenici? Ne u Podlugovima. Pa kako to može biti da veći dio džemata u Sarajevu čine majke Srebrenici? A što to majke Srebrenici nisu u Srebrenici? Ha? Pa isto pitanje zašto majke Srebrenice nikad nisu tražile ukidanje entiteta Republika Srpska? Ili zašto majke Srebrenice nikad nisu digle glas protiv izdaje, prodaje, tužbe od strane Bakira Izetbegovića? Zašto, bolam? Pa treba da se gadi kad neko prodaje tvoje žrtve, a ti šutiš. Što šutite, majke Srebrenice?
Što, jel odnekle nešto kani? Pa da se lijepo živi, jel to? Pa jel se prodaju žrtve? E, a otkud? Sad kaže većina iz Srebrenice. Pa odatle što je Alija Izetbegović blokirao aneks 7, blokirao povratak, da bi imao biračko tijelo oko Sarajeva. Šta ga briga za Bosnu, šta ga briga za Podrinje? Nek da oni budu tu, da mogu takvi poniženi, ucijenjeni glasat za SDA. I dalje kaže u tom lupetanju, kaže SDA Rejs Kavazović. Kaže, sami temelji našeg naroda i zemlje je Srebrenica, to je duboko u temelju naše države. Možda kao izdaja, o tom potom. Kaže dalje, šehidi Srebrenice i Podrinja najčvrći su temelj na kojem i danas stojimo na prostoru cijele domovine. Pa zar to nije bolan uvreda za šehide i žrtve Prijedora, Hercegovine, Sarajeva, Tuzli? Pa ginuli su bolan i u Kaknju za Bosnu i Hercegovinu. Ginuli su i u Zavidovićima. Ginuli su i u Maglaju. I ti sad kažeš da su šehidi Srebrenice najčvrči, kaže, temelj. Pa to je kao što je onomad rekao u Mađarskoj kad je bio, kaže, postoje žrtve genocida u Srebrenici i žrtve ratnih zločina drugdje. Znači, ti getoiziraš genocid na prostor Srebrenice, a biva u Prijedoru, u Foči, u Višegradu je bilo nešto drugo. Dalje, jedan intervju. Imam, ovdje sam zabilježio naznaku fraze. Kaže on, najbolje je to vrijeme, biva Ramazan, da se zagledamo u svoje slabosti i propuste i da se osnaženi vjerom odlučno suočimo s njima. Aha, hoćeš da se zagledamo u slabosti i propuste. Pa dede, malo se zagledaj u te hotele što otvara Islamska zajednica. De se malo zagledaj u prodaju vakufa. De se malo zagledaj pa naravci koliko je vakufskih stanova koje je narod ostavio da služi privatizirano i više nisu u vlasništvu Islamske zajednice. Gdje se malo zagledaj u to gdje odu pare od zekata, od vitara? Gdje se malo zagledaj kolike su plate te familijarne, ogromne administracije zelene buržazije koja se nakotila po Islamskoj zajednici, a ne treba nam? Gdje se malo zagledaj u izgradnju tih ogromnih, nepotrebnih, bezveznih islamskih centara koji ničem ne služe? Gdje se malo zagledaj u razna zla, u to da Islamska zajednica postala filijala Stranke demokratske akcije i mafije koja se vrti? Gdje se malo zagledaj u te kurbane, preko koja se kupuju ti kurbani, gdje se kupuju, šta bude s tog mesa? Znaš koliko ima onih masovnih grobnica kurbana? Zakoljete i bacite, bilo je o tome priče. Pa ako hoćeš se zagledavati u to, gdje se zagledaj? Gdje se zagledaj, pitaj Boga, tjeto, baš je to Ramazan, vrijeme ibadeta i posta, pitaj muftiju Fazlovića, a mogu se nam i ti kazati, pošto si ti bio muftija u Tuzli, koliko placeva je vakufskih prodato u Tuzli proteklih, evo, 10 godina, koliko miliona odatle je uzela Islamska zajednica i džusto je pare. Dalje kaže on, šta su prepreke za potpisivanje ugovora Islamske zajednice s državom? Narod vas je provalio. Narod zna da vi samo lažete. Da nećete vi da potpišete nikakav ugovor. Jer ako potpišete ugovor sa državom, tada, tog časa, nema više parergon blokova, nego imaju fiskalni račun. Nema više pljačke. Nema više nedodirljivosti koju sada raznim političkim i drugim muševerama ostvarujete. Na kraju, evo, trenutak iskrenosti. Pa država je kanton. Evo, Tuzlanski kanton, Zeničko-Dobojski kanton. Idite, potpišite ugovor sa Tuzlanskim kantonom, pa nek makar tu u Tuzlanskom kantonu sve prolazi kroz fiskalne račune. Nećete, jer je ovo silna podvala da Kobajagi država neće ugovor s vama. Nećete vi ugovor sa državom, jer bi tada bili odgovorni državi, a ne bi mogli biti država u državi. Ima tu još što šta, ali za sad je ovo dovoljno. Rubrika Ramazanisanje nastala
vašom voljom, tragom vaših poruka Defteru Hefte, jesmo li mi krivi što se vi obraćate nama, a ne obraćate se islamskoj zajednici sa raznim prijavama raznih anomalija. Mi smo ih objavljivali na našoj stranici Defter Hefte na Facebooku, a evo neke od njih ćemo i ovdje predstaviti. Velika polemika vodila se na našoj stranici i drugdje vezano za pojavu jednog Međeda i likova Volta Disneya prigodom dočeka Ramazana. Oni koji su branili pojavu Međeda uz pojavu Hođe i pojavu Šilje, Mikija, Mickey Mouse-a, njegove haman žene Minnie Mouse uz djecu koji su branili, kaže, pa mi, kaže, moramo djeci da izmamimo osmijeh na lice. I sad bi, ako ti si protiv tog Šilje, Mikija i Međeda sa Hođom, ti si protiv dječijeg osmijeha. Pa ko igdje kaže da treba posrednik između ljepote Ramazana i osmijeha? Kao ne može biti dovoljan Ramazan, već mora doći Međed da trunta pored Hođe da bi dijete se kleberilo. A ljudi moji, jel vi razumijete o čemu se radi? Ramazan se negira na taj način. Ljepota Ramazana se negira kao da Ramazan sam po sebi nije dovoljan. Kakve veze ima Međed Plišani, hoda pored Hođe, kaže, pa da izmamimo djeci osmijeh na licu. Pa dovedoše Šilju, pa balone, pa one balone pustiše, biva sve to ekološki čisto, odoše balone, neđe da popucaju, sve da bi se djeci osmijeh na licu. Ko je mogu smisliti takve gluposti? Ko je mogao smisliti kićenje džamija, en utravnik, ogroman polumjesec, dol na podu mogu kerovi da ga zapišavaju, biva da mi nađiđamo Ramazan ko što se nađiđa Nova godina. Svi mi znamo da to nema nikakve veze s našom tradicijom, da to nikad tako nije bilo. Ali lezi hljebaroši u nekakvom odjelu za brak i porodicu koji ne znaju šta će od sebe, smišljaju ovakve gluposti i pravi od Ramazana cirkus, kod Ramazan Luna Park. Pa ako hoćeš da ti se dijete smije, idi u Luna Park, ima lingišpir, pa dijete metni na lingišpir, pa nek se dijete smije na lingišpiru. Ali nije Ramazan to, ni Ramazanu treba to što su ovi smislili. I vlada jedna silna zbunjenost. S jedne strane ovi što opravdano kazuju da to nije dio naše tradicije, da to nije Ramazan, začuđeni, zgađeni. I s druge strane ovi iz islamske zajednice čija jedina odbrana kaže, pa djeci moramo osmijeh na lice, biva tu isprotiv osmijeha. Dalje da vidim što ovdje ima. Iftarska pljačka i poguzulici kao negacija posta. Znate li pošto sad iftari, kaže, za porodicu 400 maraka. Pa najjeftinije negdje, kaže, 20 maraka. A obično je 40 maraka ako hoćeš da negdje iftariš. Generalno, meni se gadi to što po medijima smo sveli Ramazan godinama već na recepte, na kuhare, na buređike, siređike, dolme, tope. Pa suština Ramazana je bolan u odricanju, a nije suština Ramazana u krkanju. I kako je moguće da takva poplava tog krkanđijskog krkanluka se pojavi i prostre ko zadnji džeriz po ljepoti Ramazana. Ja nemam šta drugo nek da vas pozovem, molim vas. Kogod je naumio i gdje da ide i na kakav iftar, nemojte ići. Prvo, zato što je preskupo, što je to silni bezobrazluk. Nešto što treba da košta 10 maraka, on je stavio da košta 40 bagi u ime vjere. Mi to čuvamo vjeru što ćemo dati 40 maraka za iftar. Nemojte ići. Ikakva varijanta je bolja od te varijante. Posebno kućna, porodična, prijateljska. Ono što je do sad bio iftar. A da ne govorimo o pojavama, sramnim pojavama, kakva je
traženje para za iftare, ko što ima u jednom mežlisu, gdje su rekli onoliko koliko kaže uplatite para, toliko će djece moći prisustovati iftaru. Pa ko će onda stojati na vratima da vrati djecu koja neće moći prisustovati iftaru? Da ne kažem da u nekim isto tako džematima gdje ima restoran, 20 maraka oni deru za iftar. Znači, ko ima para može u džematu, ko nema para ne može u džematu. Tako da je generalno ovo nešto što zahtijeva kritičku reakciju koje je, nažalost, posebno od islamske zajednice nema. I evo informacije, kaže, antisarajevski plakat islamske zajednice. Dakle, bila je mala aferca, vi znate da je u Mostaru sveučilište svojevremeno napravilo plakat na kome imaju crkve, nema džamija, pa kad se digla hampa, onda su oni ukinuli taj plakat vezano za jednu znanstvenu konferenciju. E sad je islamska zajednica vezano za Ramazan napravila plakat i samo džamije imaju, nema crkva. Pa ko je sliku Sarajeva, trebao i crkve biti. Onda kažu, a to je vjerski plakat, to je za muslimane. Dobro, jel za muslimane jest? Pa što će ti, care moj, žičara? Jer i žičara za muslimane tu na tom plakatu. Kakve veze ima žičara ako može žičara, što ne može crkva i sinagoga? Ako ćeš da pravi sliku Sarajeva, onda zna se šta je slika Sarajeva i jedino tu, jedino tako džamije imaju smisla u bosanskom kontekstu. Dalje, objavili smo informaciju da se u jednom džematu desilo da je Mutevelija poizbacivao džematlije sa teravije. Desilo se i ja sad neću da se bavim tim događajem. Hoću samo da kažem da mi se čini da je to jedan ozbiljan išaret. Ako smo došli dotle, do tako konfliktnih situacija, evo vidimo kako ove kabadahije iz SDA u Skupštini kantona Sarajevo, ništa njemu nije napast nekog, onaj onog zavrat. Dakle, to je jedno poprostačenje naše politike. Ali to poprostačenje se događa i u džamijama. I ovo je po meni išaret. To što je jedan Mutevelija istirao u džematlije, to je išaret dokle smo zglajzali. Dalje, informacija vaše želje i oglasi sa munare. Jeste li čuli da možete uplatiti da gore kandili za nekog rahmetlija? Kako je krenulo, uskoro će i samunare da se oglasi za kojeg rahmetliju si ti uplatio 50 maraka da gore kandilji nemo učasta, možda se nekad i pusti neka ilahija samunare, a možda i šta drugo. I na kraju donosimo fotokritiku, vjerski i patriotski pitchwise na šehijitskom mezaru u Teočaku. Nisam rekao u Gursuzluk, rekao sam pitchwise, to je jedna autentična bosanska riječ, ljudi koji osjete bosanski jezik znaju šta je pitchwise. Ali u kontekstu šehijitskog mezarja, to je upravo prava slika javašluka. Znate koga? Pa SDA tam vlada, pa to je islamska zajednica, pa to je sve zeleno. Pa oni su odgovorni za ove slike koje sada vidite. Kako je moguće da živiš tu, pa Teočak je mali, pa Teočak je herojsko mjesto, pa tu se bolan ginulo. Da tu živiš, hem je zaključano, kako nam javljaju to šehijitsko mezarje, hem je pretvoreno u jedno ruglo, ne do Bog nikom, ovo što se nama događa. Da živimo, a da kulturu sjećanja ne njegujemo. Isto važi i za jednu sliku iz jednog drugog mjesta, gdje su šehidski spomenik, spomenik šehidima, nađiđali kao da je Nova godina. Biva da i šehidima bude lijepo što smo mi nađiđali spomenik. Uistinu, fali nam mnogo, mnogo slobodnog kritičkog dijaloga da bismo kroz kritički dijalog ispravljali stvari koje su negativne, koje su loše i kako smo kritikom upućivali na dobro. Ovaj blok tema, prevashodno kritičkih tema vezanih za Ramazan i za distorziju značenja Ramazana, ćemo završiti stihovima, ljepotom, nadom. Ali prije nego što dođemo do tih stihova, ja moram napraviti jedan uvod. Neki dan sam ja išao da kupim
sijalica. I odem kod kćerke od tete Šefike koja radi u toj jednoj prodavnici gdje se prodaju sijalce. 3,5 marke štedne, one što nisu štedne su marka i 10, pa sam ja uzeo malo ovih, malo onih. Ali ona meni reče, kaže, jesi li čuo, kaže da je i emir otišao. Rekao, kakav emir? Kaže, pa Džambegović, otišao, kaže, u Njemačku. Rekao, čuo sam da će možda ići, ali nisam čuo da je otišao. Meni ti to nekako pogodi i sasjeća. Isto ko što me je pogodilo onoma kad se raspustio Ljiljan, jedna naša velika, znamenita novina, a kad su prvaci novinarskog i publicističkog pera, da im sad ne pominjem imena, možda ljudima nezgodno, ostali bez posla. I godinama živjeli bez posla. Jedna autorica je, mislim, 20 godina bila bez posla. Jedna od najpismenijih Bošnjakinja. Jedan od najboljih bošnjačkih publicista u povijesti, isto tako bez posla. Pisao sam o tome, govorio, zamisli reko narod koji svoje najpismenije ljude ostavi da budu bez posla, a koji kakvi dunđari, koji kakve glavonje, koji nemaju ništa iza sebe, sjedi na direktorskim i ministarskim pozicijama. Što ova priča? Doktor nauka Emir Džambegović, jedan po jedan, pjesnik, autor, prvi čovjek koji je istraživao i doktorirao na imidžu islamske zajednice, ekspert za medijsku kulturu, završio doktorat, došao i vidio da nikome ne treba. Znam slučajno da je otišao na univerzitet, a ona mu rekao, kaže, idi ti, kaže, preko kakve stranke, pa možda. I živio je tu Emir Džambegović par godina i valjda je vidio da nikome ne treba. To je strašno. Zato me to sasjeklo. Jer nije to bilo ko. To je autor, pjesnik, kompozitor, radio ilahije, dao veliki doprinos našoj vjerskoj kulturi i medijskoj kulturi i nauci, da bi raspoznao da on ovom narodu i ovom društvu ne treba i da sa dvoje djece i Hanumom ode u Njemačku. Sasjeklo me. Ko neka vrsta pijeteta prema toj žrtvi što više ovdje nemamo doktora Emira Džambegovića, ja sam uzeo knjigu njegovu. I čitao tu knjigu. Kao da se opraštam s njim. Jer nije meni Emir Emir. Nije što je Emir Džambegović. Nego što je to takav čovjek kojeg smo mi izgubili. Pa meni je to isto kao da ga je neko ubio. Ostala moja Bosna bez Emira. I kažem, čitao sam ovu knjigu. Tražići neku vrstu oprosta, njegovu knjigu pjesama. Pazi, 1998. godine je objavljena. Sad je 2024. I šta je sve Emir poobjavljivo do sad? I nađem ja u toj knjizi jednu pjesmu koju hoću da vam kažem, jer je Ramazan, a pjesma je naslovljena naslovom Ramazan. Piše Emir. Kada akşam se spusti, svjetlost posta se skupi, u kandilje kao zvijezde Džerdan zasja od munara. Pa se ezan razlije, razbistri tišinu sofre, sve slapovi milosti, opskrba od gospodara.
Hej, mjeseče Ramazan, ogledalo ti si sunca, musafire naših srca, poslao nam te sam Rahman. Allah vidi sve mumine, kovalovi seždu čine, sa jastuka glavu dižem, sehur vakat tiho stiže. Otkucali zlatni dani, ko na tesbih nanizani, kad smo tužni, kad smo sami, eh, da su nam tad bajrami. Halali nam emire. Jedna kratka tema, vi znate da smo prošli defter govorili o Mehi koji je ostao na koferu jer su otkazani letovi, kako se ono zove, Lumi Wings sa tuzlanskog aerodroma, a da je 2,5 miliona maraka dato za taj projekat. Ispuhao projekat, ovi otkazali, narod što je pokupovao karte, računao da će mu se karte vratiti. Sad, zašto ova tema? To je nastavak te teme o Mehi na koferu. Meho je, nakon što je vidio da su otkazani letovi, trebao je Meho za Štokholm da ide, otišao, javio se, jel unaprijed uplatio, kaže, eto, pošto taj let je otkazan, da mi vratite pare. Kaže, obratite se tuzlanskom aerodromu. I zamisli sad, to je bilo 1. marta. Od 1. marta idu dani, haj. I niko sa tuzlanskog aerodroma da se javi, tu su hiljade ljudi, neko je za taj let, neko za onaj, neko je za unaprijed mjesec dana uplatio. Niko da se javi, bivo, nema veze, to što si ti uplatio, Meho, 150 eura, piši, propalo. Nije Mehi toliko do 150 eura, ali je svakome do principa. Kakvi moraju biti dunđari, kakvi neotesanci, kakvi krkani, kakvi primitivci, kakvi geđovani na tim pozicijama da je njega tega briga. Eto, nije hiljade, neke stotine ljudi. Stotine ljudi ostalo bez para i nema veze. Pa ti si odgovoran, ti si doveo tu aviokompaniju, ti si garantovo. Oni kažu, pare su tu i niko se ne javlja. A ljudi šalju dopise. I evo, ako neko od tih geđovana gleda defter hefte, dede, geđovanu, boram, pa ne može to tako. Ako si ti preko geđovanske neke stranke došao da budeš direktor, na neku poziciju, pa ne znači da se smiješ geđovanski ponašat, boga. Postoji red, zato što ste u neredu, zato što ste geđovani, zato i ne možete od tog tuzlanskog aerodroma da napravite nešto što ovom narodu treba, što našoj dijaspori treba. A dokaz je i ovo. Toliki letovi otkazani, tolike karte rezervisane i bio nikom ništa, nek Meho i dalje budi na koferu. Ne može. Ravno prije 30 godina u Tuzli se pojavio čovjek koji je za sebe tvrdio da je direktan potomak bosanskog kralja Tvrtka Kotromanića. Dobio je kolumnu u lokalnim novinama i tada nastaje ludnica od satire.
Objavljena je prva knjiga o humoru i satiri iz vremena bosanske tragedije. Bosanski kralj po drugi put među Bosancima. Autora Fatmira Alispahića. Usred rata bosanski kralj Fun Fokotromanić javno govori ono što niko ne smije čuti, a pogotovo reći. O ratnim profiterima, o prostituciji, o Filđan državi, o Aliji i Avliji. Nakon 30 godina otkrivamo fenomen i misiju samozvanog bosanskog kralja Funfe Kotromanića, u čiju pojavu su tada mnogi povjerovali. Pored otkačenih kolumni kralja Funfe, knjiga donosi do sad najveći pregled ratnog crnog humora. Na 160 stranica, sa desetinama otkačenih ilustracija iz ratne štampe. Naslovnica o seksualnoj podjeli u Bosni i Hercegovini. Kralja poziv da se funkcionerima skinu gaće. Tekstovi magičnog Šabana o važnosti seksa za uspjeh na frontu. Te desetine drugih otkačenih sadržaja iz najgladnije i najhladnije 1993. godine. Čemu smo se smijali kad je bilo najteže? Nova knjiga Fatmira Alispahića. Bosanski kralj po drugi put među Bosancima. Cijena 20 konvertibilnih maraka. Knjigu možete naručiti na telefon 060 33 39 211. Znate li vi šta je Memorijalni centar Sarajevo? Jeste li čuli za Memorijalni centar Sarajevo? Čuli ste vjerovatno za Fond Memorijala kantona Sarajevo. I mi smo o tom Fondu Memorijala kantona Sarajevo prije neka 2-3 mjeseca imali jedan širok prilog gdje smo analizirali njihov budžet, pa smo vidjeli razne rupe, ogromni iznosi, ni za šta. Za razne budalaštine, a za suštinu, za razvijanje kulture sjećanja, za medijske projekte, nema ništa. Pa ja sam napravio 30 emisija kulture sjećanja. 30 mjeseci, prva emisija o kulturi sjećanja za 30.000 maraka. Oni imaju milijune, a nisu napravili ništa. A da vidite kakvi sve rupa ima, ima taj prilog na našem kanalu Defter Press i na kanalu Kultura sjećanja možete pronaći. E to što se zvalo Fond Memorijala kantona Sarajevo, nakon što smo mi upozorili više puta da je naslov apsurdan, sad se prozvalo Memorijalni centar Sarajevo. I sad oni kao nešto radi. Oni su krenuli da nešto radi. Šta radi? Oni su ti pokrenuli akciju da se sakupi, kako oni kažu, 11.541 par cipela i pozivaju, kaže, narod iz BiH, iz dijaspore, da budu dio ovog, kaže, projekta i daju svoj doprinos donacijom cipela koje će simbolizirati stope jednog građanina, odraslog i djeteta. E sad, ko smije ustat protiv ovo? Jer ako ti ustaneš protiv ovoga, ti si protiv žrtava, to je najduža opsada. Narod izginuo, mi hoćemo cipele da poredamo, da se vidi kako je narod izginuo. Isto kao što je onomad, onaj pozorišni ublehaš,
Haris Pašović napravio jedan glupav projekat redanja stolica. I sad je ganja stolice da se poreda 11.000 stolica, kao to je to što simbolizira i niko ne smije reći, alo, to je glupavo. Imaš li šta kreativno? Imaš li šta da me strese? Jel treba da me strese plastična stolica? Jel treba da me stresu cipele? Pa to je već viđeno, bolan. Pa prodajete nam ovdje stare fazone, bolan. Zašto niste uradili neki kreativni iskorak? Zašto niste uradili ono što su radili Jevreji u muzeju Jad Vašem? Daj da vidimo lica ljudi koji su ubijeni. Daj da se suočimo s imenom, prezimenom, sa likom. To je nešto. A cipela koju redate sad po Sarajevu, a niko vam ne smije reći da je to glupost, to je ništa. Vi ste nekreativni, vi ste kreativno sterilni, vi ste dunđeri u svom poslu, jer da niste dunđeri, makar biste nastavili emisiju Kultura sjećanja koju sam ja pokrenuo 2016. godine. Nadam se da će nekad moj narod i građani Bosne i Hercegovine i drugi narodi naučiti da se narod ne sastoji od političara, da su političari zadnja rupa nasvirali, da se narod sastoji od pisaca koji ostavljaju tragove o tom narodu i da se sastoji od ljudi, pojedinaca koji sebe žrtvuju za dobro svoje zajednice, bez interesa. E, ova rubrika je posvećena dvojici takvih velikana. Obojica su na bolji svijet otišla 14. marta. Alija Isaković 1997. godine, a profesor Sej Ramić ove 2024. godine. Naš čuveni arhitekta i putopisac Kemal Zukić je tim povodom godišnjice smrti Alije Isakovića napisao jedan esej i mi ćemo ovdje kazati nekoliko rečenica iz tog eseja. Piše Kemal Zukić: sljedeći korak vodio je Aliju Isakovića u još opasnije minsko polje sa političkim konotacijama, nacija i jezik. Nakon užasne srbo-komunističke prevare i prilikom davanja neopredijeljenim, izmišljenog, glupog nacionalnog naziva muslimani sa velikim slovom M, pametni i hrabri patrioti su krenuli u novu akciju vraćanja prastarog otetog imena naroda Bošnjak, kao i naziva za jezik bosanski. Akciju za vraćanje starog nacionalnog imena Bošnjak i ukidanje tog idiotskog, uvredljivog surogata musliman vodio je dugo Adil Zulfikar Pašić iz Ciriha. Tako je lakše bilo djelovati pod okriljem inostranstva, mada su i Adilu po vlastitom svjedočenju slali udbine ubice da ga likvidiraju. U Bosni je taj opasni posao vodio Alija Isaković. Svoje ideje na tu temu je argumentovano iznio, raskrinkavši podvalu u dijelu nacionaliziranje muslimana, piše između ostalog Kemal Zukić. A ja moram kazati, dragi moji, da je strašno za našu omladinu bošnjačku da ogromna većina omladine zna ko je ovaj ili onaj šejh, a ne zna ko je Alija Isaković. O tom potom. Pričat ćemo o tome još nekad. Tužna vijest iz Bihaća. Veliki borac za istinu, za pravdu, za legalizam, za Bihać, za Krajinu, za Bosnu i Hercegovinu, profesor Sej Ramić preminuo je 14. marta, a kao što možda neki znate, bio je uključen u borbu protiv ilegalnih migracija. Branio je Bihać danonoćno protiv namjere
i zavjere da se ilegalni migranti utrpaju u Bihać. Koštalo je to profesora Ramića i zdravlja. Rođen 1961. godine u akademskoj porodici, svojim smirenim duhovnim pristupom, svim problemima, je ostavljao pečat u vremenu. Mi smo imali čast u defteru Hefte da sa profesorom Ramićem pravimo intervju, zamislite, ravno prije 3 godine. I sarađivali smo intenzivno vezano za portal Antimigrant i ono što smo mi ovamo vodili na planu borbe protiv trgovine ljudima, a za sigurnost naših prostora. Neka je rahmet duši našem dragom Seju Ramiću. I evo nas u 4. epizodi rubrike Lektira za guzije. Do sad smo obradili 3 lekcije. Prva je bila moja najava iz 92. godine da na Bošnjake ide genocid. Druga je bila priča o borbi za bošnjaštvo, o kome sam pisao i koje sam zagovarao prije Bošnjačkog sabora. Treća je bila tema islamofobije, budući da sam ja prvi kod Bošnjaka istraživao sistematski tu temu islamofobije. Evo sad nas kod 4. dijela 4. lekcije, gdje želimo guzije upoznati sa pojmom digitalizacije kulturne baštine. Zašto sve ovo radimo? Pa zato što su mene dvojica guzija napali, što još hoda po Bosni guzija koji bi možda da tog Fatmira prebiju ili ubiju u ime jedinstva naroda. A oni su uvjereni da rade pravu stvar, da ubijaju pravog čovjeka. Znači, ubijaju nekoga ko je izdajnik, munafik, ko je protiv Bošnjaka, ko ništa za Bošnjaka nije uradio. A ja sad evo rekao u prethodne 3 epizode, prvi upozorio na genocid, zagovaru povratak nacionalnog imena prije Bošnjačkog sabora, borio se protiv islamofobije i sad hoćemo da govorim o tome koliko sam uradio na planu digitalizacije naše kulturne baštine. Ali prije nego što to kažem, moram kazati da ću ostati vječno začuđen nad činjenicom da neke znamenite ljude, novinare, ubijaju barabe u ime nacije, u ime ideologije krvi i tla. Ko je ubio Pukanića? Ko je ubio Čuruviju? Ko je poturio bombu Kopanji? Ko je ubio Zorana Đinđića? Ko je ubio Trockog? Ko je ubio novinare i aktiviste po Rusiji? Pa ološ, nepismeni, bandoglavi ološ. Njihove guzije, imamo i mi ovdje svoje guzije. I ako uspijemo prevaspitati jedan broj guzija da ne budu guzije, da budu ljudi o sebi, pri sebi, tako što će razumjeti da njihov izvor informacija ne mogu biti SDA botovi, da trebaju čitati da bi znali ko je to Fatmir Alispajić, mi smo nešto uspjeli. Dakle, tema je digitalizacija kulturne baštine. Dragi moji, postoji u Sarajevu jedna šampionska ekipa koja digitalizira kulturnu baštinu na prostoru Balkana, ali smo uradili i čitav niz projekata u Bosni i Hercegovini. Recimo, uradili smo film, čiji sam ja scenarista, 9 disidenata o bošnjačkim piscima koji su u komunizmu bili proganjani i zatvarani. Kad ukucate 9 disidenata, možete pogledati taj film. Uradili smo film o Ilhamiji, također sam ja uradio scenario. A ja sam na polju digitalizacije kulturne baštine uradio nekih 30 scenarija za DigiBa i ekipu koju predvodi Selma Rizvić. Od rimskog naslijeđa na Balkanu do crvene stijene u Nikšiću, do tvrđava u Trebinju, do Mrakovice, do bitke na Neretvi. I sad zamisli, dolazi nekakav guzija koji nije pročitao
i neće u životu pročitati koliko sam ja napisao i on bi da mene napadne, prebije ili ubije. E zato u ovoj emisiji ova tema, a lekcija ima još. Bilo je ovo 502. izdanje Deftera Hefte. Vidimo se za 7 dana ako Bog da. Svako dobro.